Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić i danas ćemo govoriti o vladavini prava u Bugarskoj. Naravno, nastavljamo niz tribina posvećenih vladavini prava. Zašto baš Bugarska danas? Zašto sam izabrala baš Bugarsku u stvari? Zato što postoji nekoliko razloga. Neki su opšti, kao na primjer činjenica da je Bugarska postala članica Unije, a da nije ispunila standarde vladavine prava, da je po tome njen i slučaj Rumunije jedinstven u evropskim integracijama. To su znači ti neki opšti razlozi, a posebni razlozi koji imaju još više dodirnih tačaka sa Srbijom i zapravo služe nam da sprovedemo tu uporednu analizu, jeste to što je najpre Bugarska naš bliski sused, dakle, nalazi se u neposrednom okruženju, delimo sa njom određene istorijske karakteristike u smislu postojanja komunističkog, socijalističkog sistema. To je prva sličnost. Druga sličnost jeste geopolitički položaj. I treća i ona najvažnija, čini mi se, u vezi sa temom o kojoj ću danas govoriti, jeste i Srbija i Bugarska nemaju kulturu, izraženu kulturu vladavine prava, odnosno to je jedan od elemenata same političke kulture. Ova kultura vladavine prava prosto je bila zanemarena ne samo zbog komunizma, ali donekle i zbog toga. Dakle, govoreći o Bugarskoj iz pozicije članice Unije, možemo da se uporedimo, da vidimo koliko smo daleko, odnosno koliko smo blizu, a koliko daleko od tog kluba, imajući u vidu kakva je situacija sa vladavinom prava u našem najbližem susedu, koji je istovremeno i članica Unije. Naravno, situacija u Bugarskoj nije u svim, govorit ću kroz ona četiri stuba vladavine prava, i situacija nije podjednako loša u sva četiri stuba. Onaj stub u kome je apsolutno dramatično loša situacija u Bugarskoj jeste borba protiv korupcije, stub borba protiv korupcije ili drugi stub. U ostalim stubovima vidjet ćete tu ima nekih manjkavosti, ali najveće manjkavosti su upravo u domenu borbe protiv korupcije. Pa da krenemo sa današnjom temom. Dakle, Bugarska je, kao i Rumunija, 2007. godine postala članica Evropske unije. To je, imaju običaj istraživači da dele talase, da je peti talas završen 2004. kada su onih 10 država centralne i istočne Evrope ušle u članstvo, a da su ovo novi talasi, dakle da je šesti talas ovo kada su Bugarska i Rumunija postale članice, odnosno sedmi talas 2013. godina kada je Hrvatska postala članica. Ja imam običaj da to sve zajedno posmatram kao jedan talas, zato što su ovo repovi petog talasa, ako možemo tako u ovim kategorijama talasa epidemije COVID-19 da govorimo, a zapravo jeste, to je jedna zaokružena cjelina, jer posebno ove godine nakon 2013. su nam pokazali da to zapravo jeste bila jedna planirana cjelina. Dakle, Bugarska i Rumunija su postale članice 2007. iako nisu prethodno ispunile kriterijume vladavine prava. Da, to je sa današnje tačke gledišta države koja pretenduje da bude članica potpuno nezamisliva. Međutim, u tom trenutku je to, sada i vrapci na grani znaju, bila apsolutno politička odluka da se takve dve države potpuno nespremne u tom segmentu prime u članstvo. Ali je napravljen nekakav kontrolni mehanizam koji se zove mehanizam saradnje i verifikacije, ili ako pratite englesku literaturu ili engleske medije, Cooperation and Verification Mechanism, CVM mu je skraćenica, tako se često pominje, dakle ne ovako u ovom celom izdanju, mehanizam saradnje i verifikacije. Taj mehanizam, govorila sam o njemu kad sam govorila uopšte o funkcionisanju vladavine prava u Europskoj uniji, i nije baš najefikasniji kao ni većina drugih mehanizama. Zbog toga smo prošli sve one tribine gde sam vam objašnjavala zašto je uveden novi princip koji reguliše vladavinu prava na nivou Unije i kako su nastali ovi izveštaji na osnovu kojih zapravo ja već nekoliko meseci govorim o vladavini prava, što u Evropskoj uniji, što u pojedinačnim državama, sada u ovom slučaju konkretno Bugarske, ali govorit ću i o Rumuniji sledeći put. Dakle, mehanizam saradnje i verifikacije je tada uspostavljen. Šta i ovaj dan danas postoji? Šta znači to? To znači da je to jedna prelazna mera kojom se olakšava nastavak
reformi bugarskog pravosuđa i jača borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Do kada će mehanizam postojati, dakle mehanizam postoji već evo 14. godinu, postojaće se do onog trenutka dok sva merila koja se odnose na Bugarsku i Rumuniju ne budu ispunjena. Govorim konkretno, to su posebna merila važe za svaku od ove dve države, samo je mehanizam zajednički. Dakle, zato kažem da će postojati dok važe merila koja se odnose na Bugarsku. Sljedeći put ćemo vidjeti do kad tačno u vezi sa rumunskim slučajem postoji eksplicitno koja merila treba još Rumunija da ispuni. Ali na osnovu posljednjeg izveštaja koji se objavlja u okviru mehanizma verifikacije i saradnje, izvesno je, odnosno komisija je zaključila da Bugarska je postigla zadovoljavajući napredak. To je ono što sam rekla, da za Rumuniju ćemo vidjeti šta još treba da se ispuni, a da je Bugarska dostigla odgovarajući napredak u smislu da je tek sada uspela da ispuni obaveze koje je imala tokom pristupanja. Dakle, imamo jedan ogroman raskorak, dakle, gotovo 13-14 godina kasnije Bugarska tek ispunjava obaveze iz prethodnog perioda, što ne znači da je sad Bugarska završila sa primjenom ovog mehanizma, zato što prosto to su neke prethodne obaveze, umeđu vremenu su nastale nove obaveze i pohvalno je to što je ipak Bugarska uspela, makar ove prethodne, da dovrši do 2019. godine. Ona, naravno, na osnovu tog izveštaja se kaže da mora da nastavi dosljedno da radi na prenošenju novonastalih obaveza i da ih primenjuje, ne samo da ih usvoji, nego da ih primenjuje, što je, često govorim, važniji moment od pukog usvajanja nekih reformi, odnosno nekakvih propisa. Počet ću sa prvim stupom, naravno, kao i svakog od prethodnih sudija slučaja. Dakle, prvi stup, rekli smo da je to pravosudni sistem. Kakva je situacija sa bugarskim pravosudnim sistemom? Pa recimo ovako ukratko da situacija nije tako loša, posebno nije danas tako loša. Dakle, u tom polju se mogu primetiti veliki pomaci u odnosu na ono kako je to izgledalo pre 2007. i 2007. kad je Bugarska postala članica. Pa je tako u toku reforma koja se odnosi na državno tužilaštvo. Konkretno, reforma treba da obuhvati odgovornost glavnog državnog tužioca. Šta to znači? Znači da uprkos napretku, odnosno reformama koje su već sprovedene do sada, znači za ovih 14 godina u segmentu državnog tužilaštva, ono što je nekako upada u oči i domaće i međunarodne javnosti jeste ta ovlašćenja i položaj koji ima glavni državni tužilac, jer zapravo on ima ogroman uticaj zato što može da poništi odluke koje su ili da izmeni odluke koje je doneo bilo koji drugi državni tužilac, a da sudija nije preispitivao tu odluku. Dakle, to je prva stvar gde je taj glavni državni tužilac u Bugarskoj gde ima ogromno ovlašćenja. Drugi moment jeste da on ima ovlašćenja, veliko ovlašćenje nad svim državnim tužilacima na lokalnom i na regionalnom nivou i de facto su svi državni tužioci u nadležnosti, odnosno u nemilosti, mislim, poznacima navoda, glavnog državnog tužioca, oni su njemu podređeni. E sad, njega dužnosti može da razreši samo predsednik Republike na predlog plenarne sednice Vrhovnog veća sudija. To je jedan od onih glavnih organa, pandan srpskom primjeru je Visoki savjet sudstva. Dakle, Vrhovno veće sudija je taj organ na nivou Bugarske. I nemogućnost, što je zapravo problem i dodatni problem sa ovim glavnim državnim tužiocem, jeste to što ne postoji mogućnost da se krivično goni glavni državni tužilac. Dakle, ne postoji institucija koja je zadužena za pokretanje krivičnog postupka protiv eventualnih krivičnih dela koje počini glavni državni tužilac. U startu to je, nosi se za ovom pretpostavku da je glavni državni tužilac nepogrešiv. Dakle, to je apsolutno zamereno, kažem, kako su sa strane domaće javnosti, tako i međunarodne, pa je to, na taj problem je ukazao i Evropski sud za ljudska prava i Savet Evrope. Zašto kažem Savet Evrope? Zato što u okviru njega funkcioniše ona čuvena Venecijanska komisija koja preispituje određene zakonodavne propise na nivou pojedinačnih država Evrope i na osnovu primetbi koje je, odnosno preporuka koje je iznela Venecijanska komisija, Ministarstvo pravosuđa, Bugarsko ministarstvo pravosuđa je napravilo najavilo novi nacrt zakona
na osnovu koga se predviđa uspostavljanje posebnog državnog tužioca koji bi bio zadužen za sprovođenje istrage protiv glavnog krivičnih dela koje bi mogao da počini glavni državni tužilac. Dakle, taj moment je donekle, sporni moment je donekle rešen. Ovaj vrhovni sudski organ, dakle Vrhovno veće sudija, i u njemu je dosta urađeno na planu reformi, međutim i dalje postoje nekakve rasprave kada je reč o njegovoj strukturi. Dakle, iako je na osnovu tih poslednjih reformi, možemo da kažemo da je struktura uravnoteženija nego što je bila ranije, ukupan broj sudija koje biraju kolegije, znači koji dolazi iz redova strukovnih organizacija sudijskih, ne predstavlja većinu. I to je ono što bi moglo da ograniči sposobnost ovog organa da bude nezavisan od uticaja koji dolaze od zakonodavne, izvršne, pa i same sudske vlasti koju simbolizuje upravo onaj glavni državni tužilac koga sam malo pre pomenula, ali takođe i pritisak može dolaziti i od samog organa Vrhovnog veća sudija. Dakle, predsednik vlade, predsednik bugarske vlade je najavio prošle godine plan usvajanja novog ustava u kome bi se uključila i reforma sastava Vrhovnog veća sudija, kao i posebnog organa koji treba da postoji, odnosno koji već postoji, je inspektorata koji kontroliše i preispituje ponašanje sudija. Dakle, promjena ustava bi donela i ne samo ove promjene, odnosno novi ustav bi donela ne samo ove promjene, već i promjene u dužini trajanja mandata predsjednika Vrhovnog kasacionog suda, predsjednika Vrhovnog upravnog suda, kao i glavnog državnog tužioca. Kada govorimo o zakonu o pravosudnom sistemu, to je krovni zakon u oblasti pravosuđa u svakoj državi, a i u bugarskoj državi. Problem sa ovim zakonom jeste što je to zakon koji je najčešće puta menjan od 2007. godine na ovamo. O tome ću nešto detaljnije govoriti u onom poslednjem delu četvrtog stuba gde su mehanizmi kontrole ravnoteže, odnosno gde je način na koji se donose zakoni u bugarskoj državi. Dakle, na osnovu jedne od izmena tog zakona je uvedena institucija inspektorata, onog malo pripomenutog inspektorata, koji preispituje rad pravosuđa, sprovodi provere integriteta i mogućih sukoba interesa sudija, državnih tužilaca i istražnih sudija i predlaže Vrhovnom veću sudija otvaranje disciplinskih postupaka. Inspektorat čine glavni inspektor i 10 inspektora koji su nezavisni i bira ih nacionalni parlament. E sad, Venecijanska komisija je i po ovom pitanju davala neke sugestije zato što postoji takođe opasnost od vršenja političkog uticaja i inspektorat sam se složio sa tim pa je podneo zahtev da se izmeni još jednom, dakle, zakon o pravosudnom sistemu. Prema ovoj izmeni bi glavnog inspektora i inspektore predlagala neka druga tela, dakle ne parlament, nego bilo Vrhovni upravni sud, Vrhovni kasacioni sud ili udruženja sudija. Dakle, i u ovom organu postoji opasnost od pritisaka i od nemogućnosti da se nezavisno obavlja posao. Ono po čemu Bugarska, recimo, je na zadnijem nivou, ako tako mogu da kažem, u odnosu na Srbiju, jeste da je sistem besplatne pravne pomoći napravljen tako, mogu da kažem nepravedno, jer čak i na osnovu kriterijuma koji ima Eurostat o siromaštvu, dakle koja je ta granica za Evropsku uniju, donja granica siromaštva, građani koji su na toj donjoj granici u Bugarskoj nemaju pravo na besplatnu pravnu pomoć. Dakle, naš zakon o besplatnoj pravnoj pomoći je daleko blaži, odnosno, ili da kažem, pravedniji, tako da omogućava besplatnu pravnu pomoć i širem krugu ljudi. Dakle, evo, ako, mislim, ne izgleda kao da likujemo, nije to tako, toliko značajna stvar, ali prosto evo da možemo da kažemo da ima nečega gde smo malo napredniji u odnosu. Baš upravo je to i razlog zašto sam htjela da pričamo o Bugarskoj, da nalazimo takve neke tačke gde možemo da izvršimo direktnu i konkretnu uporednu analizu i da kažemo ovo da stoji ovako situacija, ako nas je tako. Da kažem, ne da likujemo da smo bolji, naravno, prosto nije to cilj, nego samo da uporedimo.
Kada je reč o digitalizaciji koja je bila jako, pravosuđa koja je bila jako važna tokom ovih godinu dana i pandemije, situacija u Bugarskoj je takva da nije moguće pokrenuti postupak online, ali se mogu slati sudski pozivi i pratiti neki predmeti. Takođe, pandemija je pokazala nedostatke u segmentu internet pravosuđa, odnosno e-pravosuđa u Bugarskoj. Tokom pandemije, naravno, kao i u ostalim državama, sudovi nisu radili, osim po hitnim postupcima, tako da to je gotovo slučaj u svim državama Evrope, odnosno državama Evropske unije, pa i u našoj državi je bila takva situacija. Ono što je jedan od važnih problema u oblasti pravosuđa jeste što i državno tužilaštvo i specijalni krivični sud imaju problema sa nedostatkom ili ljudskih ili finansijskih resursa. Ali problem je u tome što vlada, bugarska vlada godinama radi na tome, odnosno godinama se ulaže značajna suma upravo u te elemente, dakle u ljudske i finansijske resurse u ovim dvema institucijama. Dakle, to onda dolazimo do jednog paradoksa, da se u određene oblasti ulaže bez ikakvih konkretnih rezultata. Dakle, to je i dalje problem. Šta je tačno ne funkcioniše, nisam toliko poznavala bugarskog sistema pravosuđa da bih vam rekla, ali recimo da nešto ozbiljno ne funkcioniše u tom njihovom sistemu. Ono što, kad sam govorila o Srbiji, imali smo one silne podatke o dužini postupaka, o broju predmeta koji su zaostali. U slučaju Bugarske postoji situacija takva da nema dovoljno podataka o građanskim i trgovinskim sudovima, odnosno sudovima prvog i drugog stepena, i prosto ne može dovoljno da se prati efikasnost pravosuđa. Ali postoje nekakva pozitivna kretanja, a to je da Bugarska ima dobre rezultate u pogledu dužine trajanja postupka pred Vrhovnim kasacionim sudom u poređenju sa nekim drugim državama Europske unije. Pa recimo, u ovom segmentu efikasnosti ja nemam šta drugo da vam saopštim, kažem, računajući na te silne podatke koje sam već u slučaju Srbije i neke druge države govorila, dakle, ti podaci nisu baš sasvim sistematizovani, ne nalaze se na jednom mestu. Dakle, sad završili smo sa prvim stubom, sada ovaj ključni, najvidljivijim nedostacima, ključnim u smislu, baš zbog toga što je Bugarska na, uslovno rečeno, stubu srama upravo zbog korupcije, odnosno nedostatka borbe protiv korupcije, godinama pa i danas. Sa tim u vezi, tokom 2017. i 2018. godine, Bugarska je sprovela sveobuhvatnu reformu pravnog i institucionalnog okvira za borbe protiv korupcije i spajanjem nekoliko postojećih struktura uspostavljena je Komisija za borbu protiv korupcije i oduzimanje nezakonito stečene imovine, ali pošto je ovo naziv predugačak, koristit ću kraće Komisije za borbu protiv korupcije. Nadležnost za predmete korupcije na visokom nivou, to je onaj moment, odnosno onaj deo gde korupcije jako teško uhvatiti, odnosno teže se procesuira i rešavaju slučajevi korupcije na visokom nivou. U slučaju Bugarske korupcija na visokom nivou je preneta na specijalni krivični sud pod nadzorom specijalnog državnog tužioca. Naravno, za svaku preventivnu dimenziju borbe protiv korupcije je važne su strategije, odnosno akcioni planovi koji iz toga proističu. Pa s tim u vezi, Bugarska je 2015. godine usvojila strategiju koja je istekla prošle godine i najavljena je, dakle, nova strategija za narednih 6 godina do 27. godine. Bugarska vlada je u svom programu za razdoblje 2017-2021. navela borbu protiv korupcije kao jednu od glavnih prioriteta. Međutim, istovremeno, šta je zapravo posljedica? Posljedica je da su tokom leta prošle godine eskalirali protesti građana Bugarske. Građani su se pobunili, nezadovoljni su društvu zbog napretka u efikasnoj borbi protiv korupcije. To je rezultiralo ostavkama petoro ministara vladi, dakle u julu i augustu prošle godine. Zašto kažem da je Bugarska na stubu srama zbog borbe protiv korupcije? Zato što je prema indeksu percepcije korupcije za 2019. godinu, koji objavljuje Transparency International, Bugarska ima 43 boda na toj skali od 100
i nalazi se na poslednjem mestu u Evropskoj uniji, a na 74. mestu u svetu. Dakle, upravo to što se Bugarska nalazi na poslednjem mestu u Evropskoj uniji je, možemo da govorimo o tome da je borba protiv korupcije najveći problem upravo u Bugarskoj državi. I, dakle, nije na stubu srama bez razloga. Mislim, nisu to samo nezvanične priče, prosto jeste, postoje razlog zbog čega se Bugarska nalazi, zbog čega se Bugarska napada zbog nedostatka borbe protiv korupcije. Naravno, one strategije koje sam malo pripominjala, telo koje je zaduženo za praćenje i sprovođenje, sprovođenja strategije jeste Nacionalno veće za borbu protiv korupcije. I poslednji izveštaj o sprovođenju te strategije ističe da postoji stalno nadograđivanje institucionalnog okvira, unapređenje ovlašćenja inspektorata i obuka javne uprave u borbi protiv korupcije. Pored toga, tokom 2020. godine je donet kodeks ponašanja za javnu upravu koji propisuje zapravo pravila ponašanja za javnu upravu u smislu antikoruptivnog ponašanja. Ono kad je reč o represivnoj dimenziji, dakle, preventivna dimenzija obuhvata zakone, odnosno strategije, represivna dimenzija uključuje krivična dela, odnosno procesuiranje krivičnog dela korupcije i sa tim povezanih dela. I to je u bugarskom slučaju Bugarske regulisano posebnim odredbama Bugarskog krivičnog zakona. Dakle, ne postoji poseban zakon kao kod nas zakon o kažnjavanju krivičnih dela borbe protiv korupcije. Ovo je prosto jedan složen i komplikovan deo bugarskog krivično-procesno-pravnog sistema i upravo ta komplikovanost i složenost tog dela gde zapravo treba da se kažnjavaju i procesuiraju ova dela dovodi do toga da se imamo neefikasnost u sprovođenju istraga protiv dela visoke korupcije. I sam taj složen proces sprečava razvoj inovativnih i originalnih strategija istrage. Dakle, recimo da taj komplikovani krivično-procesni sistem blokira upravo ono što je jedan od velikih problema same Bugarske države. Na temelju zakona o borbi protiv korupcije je osnovana ona institucija koju sam malo pripomenula, dakle glavna institucija široke nadležnosti u oblasti borbe protiv korupcije, to je Komisija za borbu protiv korupcije ili u našem slučaju Agencija za borbu protiv korupcije, i koja zapravo, kažem, ima široku nadležnost i odgovornost, a predsjednika ove komisije i njegovog zamenika i tri člana bira Narodna skupština običnom većinom. Pogađate, naravno, da je to problem i da može da, naravno, da dovede do rušenja nezavisnosti, odnosno jačanja političkog uticaja i pritisaka na ovu instituciju koja treba da bude nezavisna. Izmenama zakona o krivičnom postupku 2017. godine su slučajevi korupcije na visokom nivou preneti sa nadležnosti Gradskog suda u Sofiji na specijalni krivični sud, dakle ono specijalni krivični sud i specijalno krivično tužilaštvo koje se bavi korupcijom na visokom nivou. U ostalim predmetima korupcije nadležno je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Komisija za borbu protiv korupcije u Bugarskoj je od samog starta se suočavala sa nekim nizom izazova. Pa je tako u proleće 2019. godine izbilo nekoliko široko propraćenih skandala, a odnosili su se na to da su visoki bugarski funkcioneri kupovali privatne nekretnine ispod tržišne vrednosti. I Komisija za borbu protiv korupcije nije pronašla dokaze o postojanju sukoba interesa. Dakle, nije utvrdila da je tu išta sporno u tim kupovinama nekretnina. Ali taj skandal koji je nadaleko odjeknuo pod nazivom Apartment Gate je doveo do ostavke mnogih visokih funkcionera, uključujući i bivšeg predsjednika Komisije za borbu protiv korupcije. Tako da to je jedan od velikih izazova sa kojima se ova institucija suočila poslednjih godina. A drugi i ozbiljan problem koji se odnosi na samu komisiju jeste da u njoj je još uvek nepopunjeno 100 radnih mesta od 477. To znači da ta institucija ne deluje u svom punom kapacitetu. Dakle, i naša agencija ima delimični manjak osoblja, ali 100 nepopunjenih radnih mesta, priznaćete, je daleko veći problem u slučaju bugarskog pandana naše agencije za korupciju. I to naravno utiče
negativno na samo efikasnost institucije koja treba da bude ključna u ovom polju. Ona je tokom 2019. godine uradila nekih 550 inspekcija u poređenju sa 343 tokom 2018. Znači, daleko je se povećao taj broj inspekcija koje je sprovela komisija i u ovom smanjenom kapacitetu. U 450 predmeta je postupanje dovršeno i državni tužioci su obavešteni o daljem nastavku procesa. A 2019. godine su sudski postupci protiv krivičnog dela korupcije pokrenuti u skoro 500 slučajeva, protiv 500 lica. Dakle, ako pogledamo 2016., 17. i 18., vidjet ćemo da je u odnosu na 16. posebno i 17. primetan pad, i to veliki pad u broju pokrenutih krivičnih postupaka protiv korupcije u slučaju Bugarske države. Ono što je još veći problem jeste da je osuđujuće presude za slučajeve borbe protiv korupcije su samo u 20 od 28 predmeta gotove, pri čemu je osuđeno samo 7 javnih funkcionera. Na osnovu izveštaja organizacije za praćenje borbe protiv korupcije, bugarskog ogranka te organizacije, koja kaže da prosto napredak u borbi protiv korupcije na visokom nivou i dalje je zanemarljiv, zato što je svega nekoliko pravosnažnih presuda doneto na tom planu. Dakle, i ako se prisetite, taj problem nedovoljne efikasnosti korupcije na visokom nivou, odnosno procesuiranja u ovom segmentu, ima ne samo Srbija, nego imaju i mnoge druge države koje sam ranije pominjala Evropske unije. Dakle, to nije nešto što bismo sad rekli da je baš tipično bugarsko u odnosu na onaj malopređašnji skandal sa komisijom koji je apsolutno i tipično bugarski. Tako da, dakle, problem sa korupcijom na visokom nivou je u većini država, recimo ne možda većini, ali u značajnom delu države Europske unije je nešto sa čim se one suočavaju. Kažem, Ministarstvo pravosuđa je, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova je zaduženo za ove obične slučajeve, obične korupcije, da kažemo tako, ne korupcije na visokom nivou. Pa tako je Uprava za unutrašnju bezbednost koja funkcioniše u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova imala ključnu ulogu u nizu aktivnosti u vezi sa hvatanjem policijskih i carinskih službenika na visokim položajima koji su optuženi za podmićivanje. Pa je tako taj većina presuda u predmetima povezanim sa ovom vrstom korupcije 2019. godine se odnosila na nuđenje, davanje, traženje i primanje mita ili primanje mita, znači nešto od toga, od strane službenika Ministarstva unutrašnjih poslova, to jest policijskih i carinskih službenika, i u 10 slučajeva su oni osuđeni. Dakle, od 28 u 10 slučajeva su osuđeni ovi pripadnici carine i policije, visoki funkcioneri carine i policije za dela nuđenja, davanja, traženja ili uzimanja mita. Kada je reč o lobiranju, možda ćete se setiti da sam prošli put govorila da ono što je pohvalno za Srbiju jeste da ona usvojila jednu od onih preporuka GRECO komisije i da je usvojila zakon o lobiranju i da taj zakon donekle funkcioniše u praksi. Bugarska nema zakon o lobiranju, dakle, taj zakon još uvek tamo nije usvojen. Ne postoje obaveza registracije lobista ili prijave kontakata javnih funkcionera i lobista. Dakle, to je eto isto jedna stvar gde možemo da se uporedimo sa našim bliskim susedom. Dok, kada je reč o onom zakonu o uzbunjivaču, u Bugarskoj je, pa recimo, sličan slučaj. Zakon o borbi protiv korupcije, u okviru njega se nalaze mere zaštite uzbunjivača i podsticanje prijave korupcije, i osobe kojima je povereno ispitivanje tih prijava ne smeju da otkriju identitet, naravno, uzbunjivača. Također ne smeju da otkriju ikakve detalje u vezi sa prijavom, odnosno podatke u vezi sa istragom koja treba da se sprovede. I ono što jeste problematično, što zapravo nije dobro regulisano ovim bugarskim zakonom, jeste što nije moguće da se anonimno prijave, da uzbunjivači budu anonimni. I druga stvar je, dakle, to su dve slične zamerke koje daje Fond za borbu protiv korupcije, da
nije u redu da uzbunjivač treba da otkrije svoj matični broj. Dakle, ne samo što nije anonimna prijava, nego što uzbunjivač mora da ostavi i podatke o svom matičnom broju prilikom prijave nekog slučaja korupcije. Dakle, na tome dalje treba da se radi i u slučaju našeg zakona i u slučaju bugarskog zakona. Dakle, opet povlačim nekakvu paralelu sličnosti između ta dva zakona. Kada sad prelazimo na treći stup, dakle, medijski pluralizam, odnosno sloboda izražavanja, tu je donekle slična situacija kao u Srbiji. Vidjet ćete u kojim segmentima se razlikuje. Dakle, na osnovu ustavnih odredaba zajamčena je sloboda izražavanja, na osnovu zakona o radiju i televiziji je regulisan taj medijski pluralizam. Takođe, važan zakon u ovoj oblasti jeste zakon o pristupu informacijama od javnog značaja, odnosno u Bugarskom slučaju se zakon zove zakon o pristupu javnim informacijama. Platforma za pristup javnim informacijama, odnosno informacijama od javnog značaja, pokrenuta je 2019. godine sa ciljem da se pojednostavi postupak prijave i da se osigura da informacija koja se objavlja kao odgovor na zahtev bude dostupna svim građanima. Ono što je kod nas REM, u Bugarskoj je to VEM, to je Veće za elektronske medije. Veće za elektronske medije je, dakle, regulatorno telo koje je zaduženo za audio-vizualne medijske usluge i ono je nezavisno telo koje ima 5 članova, od toga 3 člana bira Narodna skupština, a 2 člana imenuje predsjednik Republike. Mandat njihov je 6 godina i postoji objektivna mala verovatnoća da ovo telo u svom radu ne bude nezavisno, dakle, mala opasnost po njegovu nezavisnost. Obaveze koje VEM ima su jasno definisane zakonom i ovo telo je prilično transparentno u vezi sa svojim aktivnostima. Međutim, postoji saglasnost, odnosno konsenzus oko toga da VEM-u nedostaju resursi za efikasno sprovođenje zadataka u smislu da je finansijski zavisan od države u pogledu dodele potrebnih sredstava. Dakle, Bugarska regulatorno telo ima nešto, rekla bih, nešto manje poteškoće nego što ima naše ovo sa drugačijim skraćenicom regulatorno telo, odnosno REM. Ono što postoji u Bugarskoj jeste 2005. godine je osnovano Bugarsko nacionalno veće za novinarsku etiku. To je neprofitni pravni subjekt koji obavlja aktivnosti u javnom interesu, a cilj je da se uspostavi samo regulatorni sistem za štampane i elektronske medije na temelju Bugarskog kodeksa etike medija koji je donet 2005. godine, takođe kad je osnovano ovo veće. Ovo veće obrađuje tužbe koje su u vezi sa kršenjem medijske etike, koje podnose građani i organizacije protiv štampanih ili elektronskih medija. Ono što je problem u vezi sa medijskim pluralizmom, odnosno slobodom izražavanja, jeste da primetan je nedostatak transparentnosti u vlasništvu nad medijima u Bugarskoj. I ono što, naravno, VEM obavlja svoj posao i održava i redovno ažurira javni registar linearnih i nelinearnih medijskih usluga. Ima i popis preduzetnika koji distribuiraju bugarske i strane programe. Ali novembra 2018. godine je izmenjen zakon o obaveznom skladištenju kopija štampanih i ostalih dela i od medijskih kuća se traži eksplicitno da dostave informacije o njihovim vlasnicima i svim primljenim novčanim sredstvima, uključujući imena i nazive donatora. Taj zakon se zapravo u praksi vrlo slabo poštuje, zato što se brojne medijske kuće toga ne pridržavaju, a pored toga i medijske kuće često se registruju preko posrednika ili offshore preduzeća. Ono što je prilično slično sa državom Srbijom jeste da državno oglašavanje naravno ima važnu ulogu u medijskom okruženju, posebno na lokalnom nivou u obema državama, ali u Bugarskoj ne postoje regulatorne zaštitne mere za poštenu i transparentnu distribuciju državnog oglašavanja, pa može se reći da su zapravo to državno oglašavanje ne temelji se na jasnim i nediskriminatornim kriterijumima. Vrlo je slična situacija, kažem, i u Srbiji na tom planu. Ono što je problem jeste politički uticaj na medije. Dakle,
Taj zakonodavni okvir ne zabranjuje izričito da politički uticaj, odnosno da političari budu vlasnici medijskih kuća. Vlasništvo nekoliko medijskih kuća pretpostavlja se da je usko povezano sa određenim političkim akterima u Bugarskoj, čak i ako oni nisu njihovi formalni vlasnici. Međutim, nacionalni i lokalni mediji u svim sektorima izloženi su sistematskoj političkoj kontroli u smislu da većina vodećih novina u zemlji prati uredničku politiku koja pogoduje vladi. Dakle, ali kažem, to nije nešto što je zabranjeno, već prosto to je nešto što se samo konstatuje. Bugarski novinari su ocenili, kada su ih pitali koliki su politički uticaji na medije, rekli su da su oni vrlo rašireni i uobičajeni. Ono što se desilo prošle godine prilikom objavljivanja, proglašavanja u stvari vanrednog stanja, jeste da je Nacionalna skupština Bugarska pokušala za vreme trajanja pandemije da izmeni zakon o informisanju, odnosno da suspenduje slobodu govora u određenim segmentima, to jest da kriminalizuje dezinformisanje, da tako kažemo. Zakon koji, o vanrednom stanju, koji je donet 20. marta prošle godine, je imao određene izmene krivičnog zakona, na osnovu koga je propisana kazna zatvora za sve one do 3 godine i 5.100 evra novčana kazna, koji šire neistinite informacije o širenju zarazne bolesti. E sad, šta je problem? Problem je što nigde ne kaže koje su to i kako se dokazuje koje su informacije istinite, a koje su neistinite. Dakle, nije postojala definicija netačnih informacija, a građanima se preti ozbiljnim kaznama, dakle i ozbiljnom kaznom zatvora i ozbiljnom novčanom kaznom. Dakle, sam predsjednik Bugarske države je tu uskočio i suspendovao, odnosno stavio veto na tu odredbu, pa je zakon usvojen nekoliko dana kasnije ponovo, ali bez te sporne odredbe. Dakle, taj pokušaj suspendovanja, delimičnog suspendovanja slobode govora nije prošao, iako je bilo, kao što vidite, iako je bilo jasne namere da se to dogodi. Ono što je zajedničko jeste da se prosto napadi na novinare su česti, oni se često i prijavljuju, posebno se osuđuju prljave kampanje protiv nezavisnih istraživačkih novinara koji otkrivaju slučajeve korupcije. Dakle, to se ne razlikuje u odnosu na Srbiju, ali se ne razlikuje ni u odnosu na Maltu i Slovačku, koje su već imale i slučajeve ubijenih takvih novinara koji su se bavili slučajevima istraživanja korupcije i izgubili su živote zbog toga. Na platformi Saveta Evrope za zaštitu novinarstva i bezbednost novinara tokom 2019. i 2020. godine imali smo 8 slučajeva prijava o napadima na novinare, na bugarske novinare i ostale medijske aktere. Udruženje za slobodu medija tvrde da se novinari i vlasnici medija suočavaju sa politički motivisanim tužbama sa ciljem da se eliminiše kritičko izveštavanje, odnosno istraživačko izveštavanje. Pretnje novinarima su povezane i sa njihovom aktivnošću na internetu, dakle to su i vlogeri, dakle i ostali medijski radnici, da tako kažem. I najranjivije mete definitivno su istraživački novinari, kao što sam rekla, ali isto sam, da ponovimo još jednom, da to prosto nije samo bugarski slučaj, već i neke malo razvijenije države imaju takve slučajeve. Razvijenije u smislu vladavine prava. Došli smo i do 4. stuba, to su oni ostali mehanizmi kontrole i ravnoteže. Dakle, s tim u vezi, Bugarska je predstavnička demokratska republika sa jednodomnom skupštinom i ustavnim sudom koji kontroliše zakonitost, nadležnim za ustavni nadzor zakona. Nacionalna skupština, znači zakoni se donose između vlade i skupštine, pri čemu skupština ima ključnu ulogu. Prilikom donošenja zakona i ako se prisetite u ovom delu govorimo o onim posebnim institucijama koje se bave ljudskim pravima. U slučaju Bugarske imamo 2 takve institucije, to je ombudsman, nezavisno tijelo koje bira Nacionalna skupština i čiji je cilj, naravno kao i u slučaju ombudsmana u Republici Srbiji nacionalnog, da štiti ljudska prava i osnovne slobode. A pored toga, bugarski pandan povereniku za ravnopravnost jeste Komisija za zaštitu od diskriminacije. To je telo koje sprovodi politiku u sferi ravnopravnosti polova i sprečavanja diskriminacije. Obe ove institucije imaju problem
u smislu nedostatka finansijskih i ljudskih resursa, ali kažem, to je isto ono što imaju te dve institucije i na našem nivou, dakle, ne govoreći o drugim institucijama, o drugim državama, makar za ovu našu znamo, za ove naše znamo da imaju te iste probleme sa finansijskim i ljudskim resursima. Pored ove dva tijela, vlada Bugarske je rešila da uspostavi jedan dodatni organ, dodatno veće za koordinaciju i saradnju, odnosno veće za naknadno praćenje. To veće se, treba da se bavi sprovođenjem nezavisne i transparentne procene napretka Bugarske u pogledu reformi pravosuđa, borbe protiv korupcije i borbe protiv organizovanog kriminala. To je ono po čemu se razlikuje, dakle, Bugarska u odnosu na Srbiju. Šta je problem sa donošenjem zakona, ono što sam najavila na početku, to je što je vrlo ograničeno se koristi konsultovanje, javne konsultacije prilikom donošenja zakona i zakonodavni proces se smatra prilično nestabilnim zbog učestalih promjena zakonodavstva. Primjer za to je zakon o javnim nabavkama koji je tokom jedne godine, dakle 2018. menjan 11 puta, a posebno onaj malo pre, onaj famozni zakon o pravosudnom sistemu je od 2007. godine promenjen 51 put. Dakle, upravo to je ta nestabilnost bugarskog zakonodavnog sistema koju nam ilustruju primjer i ova dva zakona. I poslednji element mehanizama kontrole ravnoteže jeste civilno društvo. Novi nacrt pravila o povećanoj transparentnosti i finansiranju nevladinih organizacija stranim sredstvima izaziva zabrinutost. To je isti onaj nacrt zakona koji je, odnosno zakon koji je usvojen u Mađarskoj, ali konkretno u slučaju Bugarske je najveći suženi građanski prostor, to bi dodatno štetno uticalo usvajanje takvog zakona. Ovim nacrtom se nameću dodatne obaveze da se neprofitna pravna lica koja prime donaciju veću od 500 eura, a da je, znači do 500 eura je dozvoljena donacija, a sve više od toga je nedozvoljeno i mora da se prijavi. Dakle, situacija sa civilnim društvom je vrlo slična i kao u Srbiji, i kao u Mađarskoj, i kao u nekim drugim državama Evropske unije. Ovim bih završila današnji slučaj Bugarske i najavila sledećeg meseca slučaj Rumunije, pa ćemo onda još moći dodatno da upoređujemo između same Bugarske i Rumunije, ali i sa Srbijom da izlučimo nekakve paralele. Hvala na pažnji.